Mešoviti hor i vokalni ansambl grčke opštine Kalamarija održao je koncert u sinagogi gde je publici predstavio tradicionalnu i modernu grčku muziku. U Novi Sad došli su na poziv kulturno-umetničkog društva Svetozar Marković, a kažu da odlaze sa jako lepim utiscima. Veoma sam zadovoljen jučerašnjim koncertom našeg hora u jednoj od najlepših građevina, u sinagogi. Drago mi je da je bilo puno publike. Zahvalio bih Novom Sadu što nam je pružio ovu priliku i nadam se da će se ovakva saradnja ponoviti. O saradnji gosti iz Kalamarije razgovarali su i sa predstavnicima grada. Jedna od tema bili su i zajednički evropski projekti, posebno u oblasti kulture. Novi Sad ima dva bratska grada iz Grčke, to je Atinska opština Ljupoli i Krf, tako da će ovo biti još možda jedna potencijalna saradnja u nekoj bližoj ili daljoj perspektivi. O mogućnostima za saradnju iz oblasti kulture, ali i visokog obrazovanja, gosti iz Grčke razgovarali su i sa predstavnicima pokrajinske vlade.